Biblija nam govori o smislu života i vjerovatno nikada ranije niste čuli odgovor. To nam pokazuje da nije samo da sada živimo dobrim životom, da bismo mogli da završimo kao anđeli na nebu, da večno gledamo u lice Boga ili da se reinkarniramo. Ali to nam govori da su njegovi planovi za nas daleko divniji od onoga što možemo u potpunosti da shvatimo u ovom životu. A mali uvid koji nam je dat je dubok i menja život. Zato pogledajmo neke stihove koji pokazuju razlog zašto smo stvoreni i svrhu života. Prvo, vidimo u postanku, kada je Bog stvorio životinje, stvorio je svaku prema njihovoj vrsti. Zver zemaljska po vrsti, stoka po vrsti. Ali kada su Bog i onaj koji je postao Isus Hristos stvorio čovečanstvo, oni su stvorili čoveka po svom liku. Postanak 1, 26-27 kaže: načinimo čoveka po obličju svome, po prilici svome. Tako je Bog stvorio čoveka na svoju sliku, muško i žensko, stvorio ih je. Mogli biste reći da je čovek stvoren po vrsti Boga. Stvoreni smo da izgledamo kao Bog. A nakon što je čovek stvoren, Bog mu je dao odgovornost nad zemljom i svime što je na njoj. Ali Božja namera za čoveka je zapravo mnogo veća od toga da on sada vlada ovim. Jevrejima 2:8 stih pokazuje da on zapravo želi da čovek upravlja svime što postoji, ali se dalje u istom stihu kaže: trenutno mi još ne vidimo da je sve podčinjeno njemu. Drugim rečima, Bog planira da čovečanstvo vlada univerzumom i svime što postoji, ali to još nije slučaj. Jer vaskrsenje mora prvo da se desi. 1. Korinčanima 15. pokazuje da će oni koji su se predali Bogu biti uskrsnuti po povratku Isusa Hrista kao duhovna bića, a ne više od krvi i mesa. Stihovi od 35 do 38 porede ovo vaskrsenje sa preobražajem iz semena u biljku. I stihovi od 42 do 46 kažu: tako je i vaskrsenje mrtvih. Telo se seje u raspadljivost, a ustaje u neraspadljivost. Seje se u sramoti, ustaje u slavi. Seje se u slabosti, ustaje u sili. Seje se prirodno telo, ustaje telo duhovno. Zatim 49. stih kaže: i kao što smo nosili lik čoveka u prahu, to je Adam, također ćemo nositi lik nebeskog čoveka. Govoreći o Isusu Hristu, dalje da objasnim da telo i krv ne mogu naslediti carstvo Božije. Kada je Isus govorio o ovom vremenu u Jovanu 3, rekao je: ako se neko ne rodi nanovo, ne može vidjeti carstvo Božije. Ono što je rođeno od tela, telo je, a što je rođeno od duha, to je duh. Dakle, vidimo da smo stvoreni na sliku Božiju, vidimo da Bog planira da nam da vlast nad svime što postoji i vidimo da smo u vaskrsenju promenjeni iz tela u duh. Isus je to nazvao ponovnim rođenjem, nanovo rođenim. Ovoga puta ne sa telesnim telima, već sa netruležnim, proslavljenim duhovnim telima, poput proslavljenog Isusa Hrista. U poslanici Kološanima 1 stih 18, Isus se naziva prvencem iz mrtvih. Rimljanima 8 stih 29 kaže: on je prvorođenac među mnogo braće. A Jevrejima 2:10 stih kaže: Bog donosi mnoge sinove u slavu. Evo nekih još eksplicitnijih odlomaka o svrsi našeg postojanja. U 8. poslanici Rimljanima apostol Pavle objašnjava: mi smo deca Božija, a ako smo deca, onda smo naslednici, naslednici Božiji i sunaslednici Hristovi, da se i mi zajedno proslavimo. Pavle kaže da su hrišćani sa Božjim duhom sigurno deca Božja sada u telu, ali također kaže da ćemo se ponovo roditi kao duhovna, proslavljena deca u vaskrsenju. Pavle nastavlja i kaže: jer smatram da sadašnja stradanja nisu dostojna da se uporede sa slavom koja će se otkriti u nama. Zatim pokazuje da će cela tvorevina biti pod našom vlašću, kao što je pomenuto u Jevrejima 2. Rimljanima 8 stihova od 19 do 21 kaže: jer stvorenje željno čeka otkrivenje sinova Božijih, jer će tvorevina biti izbavljena iz ropstva truleži u slavnu slobodu dece Božije. Sada pogledajmo 1. Jovan 3 stiha 2. Ljubljeni, sada smo deca Božija i još nije otkriveno šta ćemo biti, ali znamo da ćemo, kada se otkrije, biti kao on, jer ćemo ga vidjeti takvog kakav jeste. Biblija pokazuje da je svako ljudsko biće stvoreno na sliku Božiju sa mogućnošću da se jednog dana ponovo rodi sa potpuno novim, besmrtnim, netruležnim, proslavljenim duhovnim telima kao braća i sestre Isusa Hrista i punopravni sinovi i kćeri Boga Oca, da zauvek žive kao deo porodice Božije. Životinje su stvorene po svojoj vrsti, a mi smo stvoreni po vrsti Božijoj.
da bismo na kraju imali večni život kao članovi Božje porodice. Otkrivenje 21 stih 7 kaže: Onaj koji pobedi sve će naslediti, i ja ću mu biti Bog, a on će biti moj sin. Ova budućnost postaje moguća ako sada prihvatimo krv Isusa Hrista da pokrijemo svoje grehe i živimo po Božjoj reči. Ako želite da saznate još više o sjajnom smislu života i razlogu zašto postojimo, možete kliknuti ovdje da biste dobili ovu besplatnu knjigu. Ako želite da naučite o jedinom grehu koji se ne može oprostiti, kliknite ovdje. Hvala na gledanju. Molimo vas da lajkujete, podelite i pretplatite se. Da biste saznali više, posjetite našu web stranicu tomorrowsworld.org.